Što je lijepo čuti ovako za nama, ali. Poštovani građani, uvaženi gosti, na početku želim da vas sve srdačno pozdravim i zahvalim se što prisutujete našem centralnom skupu. Posebno želim da pozdravim našeg predsjednika Socijaldemokratske partije Bosne i Hercegovine i našeg druga Vremena Mišića, našeg druga Sašu Magazinovića, druga Deva, druga Dana Mašća, druga Delića i sve goste koji su danas i naše kandidate koji su stigli iz Sarajeva. Danas sa nama su prisutni kandidati naše Naroda i pravde za kantonalnu skupštinu Bosanskog Pomorskog kantona, kao i nosilac njihove liste, gospodin Ezim Alagić. I molim da vam pozdravim. Za predstojiće izbore pripala mi je čast da predvodim ove hrabre i motivisane ljude, ali sam samim tim i prihvatio odgovornost, a to je ostvarivanje što boljeg izbornog rezultata Socijaldemokratske partije Bosansko-podrijskog kantona, kojim ćemo postati slaga i nezaobilazan faktor u novoj vladi Bosansko-podrijskog kantona, vladi koja će od dana imenovanja započinjati procesa detektovanja i otklanjanja svih pravnih i društvenih devijacija u našem društvu. Socijaldemokratska partija je itekako spremna da se odmah suoči sa svim postojećim problemima koje ćemo hirurški, tako da kažem, precizno otklanjati kako bi se u što kraćem roku osjetio znatan napredak u našem kantonu. Vladajući režim nam ostavlja iza sebe političku nestabilnost, posljedice nepotizma, nesposobnosti, nemoralnosti i neznanja, posljedice dugogodišnje vladavine straha, prijetnjama, ucjenama i fizičkim obračunima. Uništili su nam gotovo sve vrijednosti, devastirali su nam porodice kao početnu ćeliju jedne zajednice, doveli do mentalnih oboljenja ljudi, nemoralno učinili sredstvom za sticanje radnih mjesta u javnim institucijama, ponizili najhrabrije od nas, naše junake iz posljednjeg rata, ponizili sinove i kćerke nas više vida. Nas SDP-ovce nazivaju izdajnicima Bošnjaka, nevjernicima, komunjarama, a na našoj listi se nalaze i muslimani, i katolici, i preživjeli borci Armije Republike Bosne i Hercegovine, i sinovi i braća naših šehida. Na našoj listi se nalaze i preživjela ratna djeca, koji su danas obrazovani ljudi, odvažni i prkosni ljudi, ljudi koji su ponovo živjeli socijaldemokratiju kao najbolji politički put za svako ljudsko biće. Ne dozvolimo da nas više lažu oni zbog kojih je našu zemlju, naš grad, napustilo hiljade ljudi. Oni dobro znaju ovaj podatak, a to govori kako su radili proteklih 30 godina. I nije ih stid da ponovo od vas traže da glasate za njih. Oni valjda misle da nam je dobro. Napravit ću jednu usporedbu. Amerika danas ima 160 miliona stanovnika i dvije političke opcije, a Bosansko-podrijski kanton ima 20.000 stanovnika i 19 političkih opcija na ovim predstojećim izborima. A većina od tih stranaka uopšte nemaju predstavnike na federalnom državnom nivou, a kandidirali su se za opšte izbore. I zamislite apsurda, oni će nas kao predstavljati na višim nivoima vlasti. Dragi građani, pogledajte ove moje drage kolege, kandidate SDP-a za Skupštinu Bosansko-podrijskog kantona. Za njih sam potpuno siguran da su pošteni, pametni, vrijedni i nebitno je da li ćete glasati za broj 1 ili 30, svi oni mogu odgovoriti zadatku koji ih čeka kada uđu u Skupštinu Bosansko-podrijskog kantona. A kada vidim ove ljudske gromade koji sjede ispred mene, naših predsjednika, druga Nermina Nikšića, naših Sašu, Dejeru, Damira, gospodina Delića i još mnoge, da ne nabrajam, vidim da itekako ima spasa za Bosnu i Hercegovinu. Ko prati njihov rad u federalnom državnom parlamentu, oni znaju koliko su samo ti ljudi jaki i da samo žele dobro Bosni i Hercegovini.
Došlo je vrijeme da dignemo glavu, uspravimo se i pokažemo volju. Da ovaj put konačno promijenimo vlast koja ne služi ljudima. Odlučimo da ovaj put pobjedi pravi, a to je socijaldemokratska partija. Jedina partija kojoj su prioriteti naši građani, Bosna i Hercegovina kao cjelovita država, gdje prije svega žive i Bosanci i Hercegovci. Dragi građani, ovim putem vas pozivam da 2. oktobra izađete na izbore i izaberete naše kandidate sa liste Bosansko-Poljskog kantona Goražde, naše kandidate za federalni nivo, kandidate za državni nivo, kao i naše kandidate za člana predsjedništva Bosne i Hercegovine, profesora doktora Denisa Bećirovića. I na kraju ću da vas pozivam da izađete na izbore i dajte svoje povjerenje onima koji nude pošten, transparentan i zakonit rad. I molim vas, kaznite one koji vam nude novac i pakete za glas. Da nam svima stane rad. Hvala.